me rastiri, në, në të viri. Sorry. To speak with surgeon. Yes, they let me out there. They, I asked him, can I? He said yes. Thank you.
Mi imamo jednu sliku sa barikade. Ja pijemo kafu, a? Ja ti kafu. Ovi mi javljaju pijer kazati građanima o čemu se radi.
Thank you.
Merci. Thank you.